U Banja Luci je svečani defile povodom obilježavanja 9. januara Dana Republike Srpske. Svečani defile, koji je pozdravio veliki broj građana, krenuo je od Trga Republike ka Trgu Krajine, gdje su njegovi učesnici svečano postrojeni. Dočekao ih je predsjednik Srpske Milorad Dodik i drugi zvaničnici. Svečanosti su prisustvovali i pripadnici 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH, ali nisu učestvovali u defileu. Počasna jedinica MUP-a Republike Srpske postrojena je na Trgu Krajine u čast predsjednika Republike, kojem je njihov komandant predao raport. Pod Bograd! Pod i Bograd! Gospodine predsjedniče Republike Srpske, povodom Dana Republike Srpske, ešaloni policije i civilnog sektora spremni su za svečani defile. Dozvolite da svečani defile počne. Možete početi. Razumem, gospodine predsjedniče. Centrom Banja Luke prodefilovalo je oko 1800 učesnika koji su postrojeni na Trgu Krajine. Svečanom postrojavanju prisustvovali su predsjednik Narodne skupštine Srpske, premijerka Srpske, ministar odbrane Srbije, ministar unutrašnjih poslova Srbije, generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković, ambasador Srbije u BiH, kao i princ Aleksandar i princeza Katarina Karađorđević. Defileu i postrojavanju prisustvovali su i ministri u vladi Srpske, poslanici u Narodnoj skupštini Srpske, predstavnici srpske u institucijama BiH, zvanice iz regiona i svijeta. Nakon što su postrojeni učesnici svečanog defilea, izvedene su himne Republike Srpske i Srbije, Moja Republika i Bože pravde. Drugu zemlju mi nemamo, u srcu mom, samo je jedan dom, u srcu velika, moja republika. Milorad Dodik, predsjednik Srpske, rekao je nakon svečanog defilea da je 9. januara ostvarena dugogodišnja težnja za slobodom. Srpski narod je, boreći se za slobodu, uvijek je se borio za državu. I svakdje tamo da je srpski narod imao državu, imao je slobodu. Ali mi nikada nismo našu slobodu smatrali da je to samo za nas. Nek smo ju uvijek dijelili, pa čak i s onima koji samo prije stvaranja tih država u istoriji su bili protiv njih. Svakako, današnja okupljanje u čast Republike Srpske, u čast te velike ideje da Srbi na ovoj strani Drine formiraju svoju državu. Danas, kao nekad davno u istoriji, srpski narod ima dvije države. Ima Republiku Srbiju i ima Republiku Srpsku. I danas, kada slavimo Dan Republike Srpske, mi smo zahvalni i Srbiji zato što je danas, kao i uvijek, s nama. I zato što znaju da smo i mi daleko i uvijek sa Srbijom i uvijek želimo da to bude jedno. Oni koji su htjeli da nam odlukama nekih sudova zabrane naše postojanje ili naš dan, moraju da znaju da se ovo ne može da ukine. Ovo okupljanje ne može da nestane. Ovo je u znak našeg poziva za mir ovdje u regionu. Veliki broj građana bio je prisutan na Trgu Krajine, a nakon obraćanja predsjednika Srpske puštena je i pjesma Pukni Zoro, koju su pjevali u glase svi prisutni. U okviru obilježavanja Dana Republike održana je svečana akademija u sportskoj dvorani Borik. Upriličen je i svečani prijem povodom Dana Republike Srpske u administrativnom centru vlade Srpske. Večeras će biti održan koncert, a u ponoć je predviđen vatromet na Trgu Krajine.